Razvojna agencija Unsko-sanskog kantona implementator je veoma vrijednog projekta Evropske unije pod nazivom Reinser, koji je počeo februara 2021. godine, a završava krajem januara ove godine. Projekat podrazumijeva integraciju azilanata i migrantske populacije u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, te njihovo uključenje u radne aktivnosti. Program je realizovan u nekoliko faza, a posljednja se odnosi na kurs kuhanja u prihvatnom centru Lipa. Ovo je pilot projekat kojeg su svesrdno podržali Državna služba za poslove sa strancima i Međunarodna organizacija za migracije AEOM. Mi smo u sklopu ovog projekta imali niz značajnih aktivnosti, od kojih su najbitnije bile pilot aktivnosti koje su bile fokusirane na edukaciju azilanata u sektoru poljoprivredne proizvodnje i u sektoru kulinarstva. Pilot projekat koji smo proveli nedavno se odnosio na kurs kuhanja za korisnike kampa Lipa u Bihaću, koji je trajao sedmicu dana, gdje smo korisnike kampa Lipa podučili kuhanju internacionalnih jela koja se svugdje u svijetu kuhaju po istom receptu i interes je bio više nego zadovoljavajući. Tako da smo na kraju uspješno završili tu pilot akciju na naše zadovoljstvo, ali i na zadovoljstvo naših korisnika kojima smo obezbijedili certifikate kao dokaz učešća u pilot projektu. Za kuhanje internacionalnih jela organizatori su se odlučili nakon razmatranja raznih mogućnosti i uvažavanja mišljenja većine korisnika kampa Lipa koji dolaze iz bliskoistočnih i afričkih zemalja, a koji su pored tradicionalnih željeli savladati specijalitete poznate širom svijeta. Uz originalne recepte učili su izradu i serviranje hladnih i toplih predjela te glavnih jela, a pomagao im je kulinarski ekspert sa dugogodišnjim iskustvom. Cilj nam je da naučimo najosnovnija internacionalna jela, jela s kojima će se oni možda susretati kada jednog dana odu na svoje odredište na koje su zamislili da odu. I učesnici kursa izrazili su zahvalnost za pruženu mogućnost da nauče nešto što će im pomoći u budućem periodu. Srbija, Gana, Nigerija, Italija, svi jedu hranu koju danas učimo kuhati. Mnogo smo sretni jer nam je pružena prilika da naučimo i kuhamo kod kuće, u hotelu, bilo gdje. Ovaj program kuhanja je veoma dobar. Učimo mnogo o tome. U budućnosti sebi možemo kuhati mnogo različitih jela. Razvojna agencija Unsko-sanskog kantona ponosna je na činjenicu da je ovakav vid aktivnosti realizovan na zadovoljstvo svih učesnika, te da je uz naporan rad ostvaren i veći nivo međusobne komunikacije. Dobru atmosferu potpunila je degustacija svih pripremljenih jela i svečana dodjela certifikata.